الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها. Neizmjerna hvala neka je Allahu Đelešanuhu salavat i selam na voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove plemenite ashabe i sve one koji ga slijede u dini islamu. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. Braće i sestre, salamu alaikum. Evo i ove godine, hvala Allahu, zapamti smo i dočeka smo Mubarek, mjesec Rebiul Evvel, mjesec u kojem se prisjećamo dolaska milosti na ovaj svijet, dolaska posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što Allah dželešanu i u Kur'anu potvrđuje riječima vema arsalnake illa rahmeten lil alamin, i poslali smo te vjerovjesniče kao milost prema svim poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam u jednoj predaji kaže: onaj ko na mene donese jedan salavat, Allah dželešanuhu i njegovi meleki donesu na tu osobu 10 salavata, bude mu oprošteno 10 grijeha i bude uzdignut za 10 deređa. Istinu je rekao Allahov poslanik. Stoga svaku priliku ima fi semawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aftufuhu yuhasibkum bihi Allah faghfiru liman yasha wa yu'adzibukum liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amen ar-rasul bima unzila ilayka mir
ربهم والمؤمنين.